Ako sam tražio pravi primjer, onda sam ga našao u porodici Jelenković. Svaka čas ovom dečku Vladici. Nadam se da će jednog dana neka gospođa, odnosno gospođica, videti u njemu čoveka za život. Idemo dalje. Predsednik mesne zajednice ispred mene. Idemo kod najstarijeg ili jednog od najstarijih meštana sela Izvor.